U Prijepolju održan je 40-dnevni pomen Mihajlu Janjuševiću, najmlađem bratu takmičara elite Marka Janjuševića Janjuša. Bivši košarkaš je ovim povodom ponovo napustio reality i otišao u rodni grad kako bi prisustvovao pomenu svog brata. Naime, kako smo uspjeli da saznamo, stanovnici naselja Kolovrat u Prijepolju najprije su imali riječ hvale za Janjuša i njegovu porodicu, ali su ga ubrzo osudili zbog veze sa Aneli Ahmić. Mi ga zovemo Marko, on je vama Janjuš, nama je naš Marko, dobar je on čovjek. Vole ga ovdje svi, dobar je komšija. Nema tu šta loše da se kaže. Zaista nijena loša stvar ne postoji. To je jedna prije svega poštena porodica, njegovi roditelji su divni ljudi i svi ih ovdje volimo i cijenimo. Divni su zaista, priča jedna komšinica koja je također prisustvovala pomenu. Dok je druga gospođa bila ogorčena na Janjuševića zbog njegovog ponašanja u realitiju pred kamerama. Nije njemu lako tamo u onom zatvornom prostoru, ja to znam, ali nije ispoštovao ni 40 dana od Mihajlove smrti, a vratio se onoj opajdari. Rade svašta pred kamerama, gledamo mi sve, ako ne vidimo, pročitamo. Ipak je doživio veliku tragediju u porodici, trebalo je malo da se suzdrži, da budem gruba, nije sačekao ni da se ohladi, Bože me oprosti, razumijete me. Janjuševa bivša supruga Ena Sjenić nikada se nije javno oglašavala u pitanju svog života, braka ili košarkaševog učešća u realitiju. A kada su je novinari pozvali nakon saznanja da je njegov mlađi brat pronađen mrtav, u želji da saznaju i plasiraju provjerene informacije, Ena nije željela da govori. Janjušu je bivša supruga sada definitivno najveća podrška, a trebalo bi da zajedno tokom dana krenu put Prijepolja kod njegovih roditelja i srednjeg brata Borisa.